Ovako je danas bilo na trgu majora Zorana Karlice, koji je bio prepuna, najviše je bilo mališana, koji su došli da uživaju u manifestaciji u susret Nikoljdanu. Recitacijama, pjesmama i igrokazima na bini se predstavilo preko 300 mališana iz prijedruških vrtića i osnovnih škola, Ćirilo i Metodi iz Trnopolja i Mladen Stojanović iz Ljubije. Najmlađi prijedručani oduševljeni su onim što su vidjeli i čuli. Kažu da su čizmice spremne za Svetog Nikolu. Jesi spremio čizmice, jesu čiste za Svetog Nikolu večera da stavi na prozor? Jesam. Jesi bio dobar ove godine? Jesam. Kako ti se sviđa ova prijedorska zima i ove sve recitacije, pjesme i sve ovo? Pa super je. Kako se zoveš? Novak Pavković. E, reci nam Novače, jesi ti bio dobar ove godine, jesi spremio čizmice Svetog Nikolu? Jesam. Bio si dobar, znači nije bilo problema nikad? Nije bilo. Slušao si roditelje? Slušao sam. U školi si bio dobar? Jesam. Zadovoljni su i odrasli i nadaju se da će u budućnosti biti još sličnih manifestacija posvećenih djeci. Što se kaže, dobra prilika za djecu, malo da se druže i za nas roditelje, malo i tako. Lijepo sve, nema šta, fino organizovano, tako da. Lijepo je, treba ovo samo da bude svake godine i stvarno da preraste u tradiciju i da svake godine se okupljamo ovdje u što većem broju. Šta kaže dječak, kako njemu bilo? On je došao sestru gledati, on je iznenađen masom ljudi, tako da lijepo je i njemu. Ova manifestacija jedna je u nizu koje nas očekuju u narednom periodu, a koje su u kalendaru prijedorske zime. Potrudili smo se da ponudimo našim građanima i onim malo starijim i onim najmlađim neke sadržaje, neka danas uživaju, neka uživaju svim narednim danima. Prijedorska zima je takva kakva je, malo smo skromnije sve to organizovali, ali nadam se da će naši građani biti zadovoljni i srećni. Pored nastupa najmlađih prijedorčana bili su tu i glumci i animatori, a došao i Djed Mraz, a odrasli prijedorčani kasnije su mogli uživati i u koncertu Aplauz benda.